U Gračanici poginuo 22-godišnji radnik, usmrtila ga mašina. U Gračanici je jučer nastradao radnik u krugu jedne od fabrika u ovom gradu. Njega je na radnom mjestu nezvanično povrijedila mašina. Dana 9.9.2024. godine oko 10 sati i 30 minuta policijskoj stanici Gračanica prijavljeno je da je u krugu jednog privrednog društva u Gračanici smrtno stradao radnik mlađe životne dobi. Na mjesto događaja upućeni su patrola policije policijske stanice Gračanica i Doma zdravlja Gračanica, gdje dežurni ljekar konstatovao smrt B.Đ. iz Dobrovaca iz Gračanice, saopšteno je iz uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona. O događaju je upoznat dežurni tužilac tužilaštva Tuzlanskog kantona prema čijim uputama je izvršen uviđaj. Pored uviđajne ekipe policijske uprave Gračanica na mjestu događaja po nalogu tužioca postupao je i inspektor zaštite na radu Tuzlanskog kantona, a nakon preduzimanja svih potrebnih radnji bit će dostavljen izvještaj sa dokazima. Upravni odbor Memorijalnog centra Srebrenica o izmjenama nastavnog plana u RS-u, širenje dezinformacija i mržnje. Članovi Upravnog odbora Memorijalnog centra Srebrenica Potočari, spomen obilježja i mezarja za žrtve genocida iz 1995. godine na čelu sa predsjednicom Upravnog odbora Aidom Baručijom su se oglasili povodom izmjene nastavnog plana i programa osnovnih škola 8. i 9. razreda u entitetu RS. U nastavnom planu i programu uvedene su nove metode i oblasti koje će omogućiti širenje dezinformacija, a time i mržnje među mlađim generacijama kao i kontinuirano veličanje osuđenih ratnih zločinaca, navodi se. Posljednje izmjene nastavnog plana i programa u bosansko-hercegovačkom entitetu RS, koje uključuju glorifikaciju osuđenih ratnih zločinaca poput Ratka Mladića i Radovana Karadžića, predstavljaju duboko zabrinjavajući pokušaj revizionizma historije. Kroz ovakve izmjene mlade generacije se uvode u opasni lažni narativ koji negira utvrđene činjenice o genocidu i ratnim zločinima, te se podstiče etnička mržnja, poručuju iz Upravnog odbora Memorijalnog centra Srebrenica. Dodaju da je ova praksa u direktnoj suprotnosti sa osnovnim principima obrazovanja, koje bi trebalo da bude usmjereno na promovisanje mira i međusobnog razumijevanja. Nastavni plan i program mora biti utemeljen na historijskoj istini i činjenicama, a ne na političkim interesima i manipulacijama. Iznošenje paušalnih stavova koje spominje ministarstvo upravo odražava zabrinutost stručnjaka i međunarodne zajednice u vezi sa pokušajima da se prepravlja historija u korist jednog narativa. Istovremeno, ovakva nastojanja su u suprotnosti sa presudama međunarodnih sudova i civilizacijskim vrijednostima, te predstavljaju dodatni pritisak i vrijeđaju preživjele svjedoke genocida i njihove potomke, koji se danas obrazuju u ovom entitetu, naveli su iz Upravnog odbora Memorijalnog centra Srebrenica. Ističu da je poznato da su mladim generacijama u Bosni i Hercegovini radi specifične strukture državnih institucija i podijeljene nadležnosti, posebno u domenu obrazovanja i prosvjete, već decenijama historijski i sudski utvrđene činjenice predstavljene na drugačiji, često neispravan i netačan način kada je u pitanju rat u Bosni i Hercegovini. Iz Memorijalnog centra Srebrenica naveli su da predmetne izmjene nastavnog plana i programa upravo idu u smjeru dalje podjele bosansko-hercegovačkog društva i izokretanju istine, što je ovaj put isključivo usmjereno na mlade ljude Bosne i Hercegovine. Memorijalni centar Srebrenica će nastaviti da radi na aktivnostima koje za cilj imaju širenje istine, promovisanje istinskog pomirenja i osiguravanje da se zločini nikada ne zaborave, a posebno zločin genocida u Srebrenici. Naša misija ostaje da pružimo platformu za edukaciju, istraživanje i podizanje svijesti o genocidu u Srebrenici širom Bosne i Hercegovine. Kroz programe edukacije, organizaciju konferencija,
medija, izdavanje publikacija i druge oblike javnog angažmana, nastojimo da očuvamo sjećanje na žrtve i spriječimo buduće generacije da zastrane u opasnim ideologijama, poručili su iz Upravnog odbora Memorijalnog centra. Schmidt i Izetbegović upozoravaju, historija u RS-u bez presuda ratnih zločinaca. Visoki predstavnik Christian Schmidt sastao se jučer sa predsjednikom SDA Bakirom Izetbegovićem kada su razgovarali o trenutnim političkim dešavanjima u Bosni i Hercegovini. Iz OHR-a su saopštili da je Schmidt istakao kako je obaveza svih političara da djeluju odgovorno i konstruktivno kako bi se postigli zajednički ciljevi i unaprijedio napredak države na njenom euroatlantskom putu. Schmidt je također izrazio zabrinutost u vezi sa medijskim izvještajima koji ukazuju na uključivanje osuđenih ratnih zločinaca u školski program historije u RS-u bez adekvatnog objašnjenja njihove uloge i kasnijih presuda za ratne zločine. Obrazovni sistem mora pomoći mladima da razumiju istinu kako bi mogli prevazići teškoće prošlosti i fokusirati se na izgradnju bolje budućnosti u duhu zajedničkih ciljeva i suživota, navedeno je u saopštenju.